Otkrivanje lanca pedofila u Srbiji je uvod u konačni obračun sa pedofilima, izjavio Ivica Dačić u Kaži prstu B92. Javno preduzeće Putevi Srbije zatražilo od vlade poskupljenje putarina za 11% zato što im je pao prihod. Beograd i Vašington počeli pregovore o ugovoru o izručenju koji će se odnositi na izvršioce teških krivičnih dela. U Grčkoj generalni štrajk javnih službi zbog antikriznih mera vlade. Do kraja dana oblačno, povremeno sa kišom, temperatura do 16 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u 1, televizije B92, ja sam Aleksandra Godfra. U poslednja tri dana u Srbiji je uhapšeno 6 osoba zbog sumnje da su se bavile pedofilijom, odnosno zbog posjedovanja pornografskog materijala i iskorišćavanja maloletnog lica za pornografiju. Poslednje hapšenje bilo je u Leskovcu, gde je policija privela penzionisanog profesora fizičkog zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljene polne radnje nad maloletnim licem. Kako B92 sazne, profesor se tereti da je od septembra 2007. godine do aprila 2010. seksualno uznemiravao jednu maloletnu učenicu i zakazivao joj sastanke. Poruke dobijene od profesora u kojima je poziva da se nađu i ostale poruke vulgarne sadržine, devojčica je predala policiji. Juče su uhapšene i tri osobe u Kikindi, Novom Sadu i Smederevu. O ovoj akciji u Kaži prstu B92 govorio je ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Ali mi smo pre nekoliko meseci, a zvanično i prošle godine, čak FBI-u dali podatke određene koje je naša jedinica za borbu protiv visokotehnološkog kriminala prikupila, jer borba protiv pedofilije se jednim delom i najvećim delom upravo odnosi na visokotehnološki kriminal, imajući u vidu da se uglavnom razmena tih materijala vrši putem interneta. Čak u Americi je uhapšen na čelu te mreže, po našim podacima je uhapšen jedan sveštenik. Takođe, sada smo sa nekim evropskim partnerima, takođe smo im dali podatke vezano za mrežu pedofilije. Za kako mi imamo te podatke, jednostavno neki naši građani su uključeni u te mreže i jednostavno ti spisak svih tih ljudi smo prosledili tim službama. I to je službama. Taj lanac osumnjičenih za pedofiliju, yes. I ta cela akcija, to je međunarodna zapravo, to hoćete da kažete? Pa ima i svoje međunarodne krake. Ovih dana ovo što se ovde dešavalo je bilo unutar granice naše zemlje. Da li ima novih informacija kada je reč o identitetu trojice ljudi za koje smo, se... U toku noći smo... koji su poginuli u Boliviji, jel? Znači, na osnovu podataka iz ličnih karata i pasoša, a mi nemamo podatke da su oni možda nekome ukradeni, što znači da pripadaju zaista onima koji su ubijeni, jeste potvrđeno je da je reč o trojici ljudi čije su se imena spominjala ovih dana. Međutim, da bismo potpuno identifikovali žrtve, neophodno je bila i upoređivanje tih imena sa otiscima prstiju. Međutim, to nije bilo moguće učiniti zbog lošeg kvaliteta tih snimaka koje smo dobili. Tako da će nam bolivijski Interpol ponovo poslati. Javno preduzeće Putevi Srbije zatražilo je od vlade poskupljenje putarina za 11%. Kako navode, razlog je pad prihoda jer su u februaru 2009. snižene cene putarina za vozila sa stranim registarskim tablicama za 40% i time izjednačene sa cenom putarine za domaća vozila, što je, kako tvrde, izazvalo pad prihoda od 3,4 milijarde dinara. Ukoliko vlada Srbije prihvati predlog, putarina za putnička vozila, na primjer od Beograda do Niša, poskupeće sa 730 na 810 dinara.
Šef misije MMF-a za Srbiju Albert Jäger pozitivno je ocenio planirane mere vlade pomoći najugroženijim građanima u Srbiji i najnerazvijenijim opštinama, saopštilo je Ministarstvo rada i socijalne politike Srbije. Ministar Rasim Ljajić je u razgovoru sa MMF-om naveo da bi do kraja godine za paket mera pomoći ugroženim građanima trebalo da bude obezbeđeno 880 miliona dinara. Ljajić je MMF-u predstavio i predlog novog zakona o socijalnoj zaštiti, čije se usvajanje očekuje do kraja godine. Zvanični razgovor MMF-a i vlade i Narodne banke Srbije počeli su 17. maja, a povodom četvrte revizije aktuelnog kreditnog aranžmana. Vlade Srbije i Sjedinjenih Američkih Država otpočele su pregovore o zaključenju ugovora o izručenju koji će se odnositi na izvršitelje teških krivičnih dela. Državni sekretar u Ministarstvu pravde, Slobodan Homen, sporazum je ocenio kao značajan i dodao da posle uspešne saradnje dve zemlje u oblasti bezbednosti, tu saradnju treba produbiti i kada je reč o pravosuđu. Srbija bi slične sporazume trebalo da sklopi i sa Hrvatskom i Italijom, a zatim sa Evropskom unijom. Ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država Mary Warlick je rekla da očekuje uspešno potpisivanje sporazuma o ekstradiciji i da je taj sporazum primer produbljivanja bilateralnih odnosa dve zemlje. Ovaj ugovor je vrlo značajan kada pričamo o međunarodnoj pravnoj pomoći, pogotovo imajući u vidu da postoji izuzetno dobra saradnja između bezbednostnih institucija Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, da su u toku neke velike akcije kada je pitanje borba protiv organizovanog kriminala i droge i naravno da nije dovoljno da samo bezbednostne institucije i policije sarađuju, već da je neophodno da svi učinioci krivičnih dela izvedu i pred sud, odnosno da i budu osuđeni. Upravo zbog toga ovaj ugovor predstavlja jedan ozbiljan korak i veliko priznanje Srbiji. Želim da naglasim da su ovi pregovori samo jedan od primjera sve dubljih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, kao i da pokazuju našu želju i mogućnost da radimo zajedno i da se suočimo i prevazilazimo pretnje i izazove koji su pred nama. Veoma sam zadovoljna činjenicom da se vlada Srbije odlučila i da se složila da se unapredi postojeći ugovor iz 1901. godine, jer on više ne posjeduje oruđa koje su potrebna u suočavanju sa globalnim i naprednim svetom današnjice. Kako saznaje B92, Ministarstvo pravde će nakon potpisivanja i stupanja na snagu ugovora o izručenju sa SAD-om, na osnovu njega, tražiti izručenje Petera Egnera, koji se tereti da je kao pripadnik Gestapoa izvršio krivična dela genocida i ratnog zločina protiv civilnog stanovništva u Beogradu tokom Drugog svjetskog rata, odnosno da je učestvovao u ubistvu nekoliko desetina hiljada Srba, Jevreja i Roma. Državni sekretar za Kosovo i Metohiju Oliver Ivanović osudio sinoćni napad na Srbe povratnike u selu Žač. On je ocenio da je u pitanju teroristički akt i pozvao EULEX da, kako se izrazio, najzad reaguje. Ivanović je kazao da je EULEX do sada izbjegavao da se umeša, očekujući da to može da uradi lokalna policija. Nepoznate osobe su pucale sinoć oko 22 časa na šatore u kojima su smešteni Srbi povratnici u Žaču kod Istoka. Povređenih nije bilo. A u severnom delu Kosovske Mitrovice u toku je predizborna kampanja za vanredne lokalne izbore 30. maja. Istoga dana će po odluci vlade Srbije biti održani lokalni izbori u Novom Brdu. Za kosovske Srbe, međutim, izbori u Kosovskoj Mitrovici su važni, jer u tom delu grada izbore planira i kosovska vlada. Desetak dana pred izbore Mitrovica je oblepljena bilbordima sa stranačkim likovima i porukama. 13 stranaka i građanskih inicijativa predalo je liste kandidata za 30 odbornika. Među njima su i najjače vladajuće i stranke opozicije sa centralama u Beogradu. Žiteljima severnog dela trebaju voda, struja, posao, prostor za kretanje po gradu. Obećanja stranaka i građanskih lista se kreću ka tome. Demokratska stranka i mi ispred nje, znači, planiramo da ćemo nastaviti, znači, postupak oko vodosnabdevanja koji je, mogu da kažem, blokiran u prethodnom koalicijom, da smo i mi odblokirali i nastavili rad. To je izuzetan projekat za sever Kosmeta, jer nudi rešenje vodosnabdevanja za narednih 50 godina. Potrebna su radna mesta, potrebne su škole, potrebni su sportski objekti, potrebni su objekti od kulturnog značaja, znači jednom rečju sve ono što je potrebno jednom gradu za normalno funkcionisanje. Do sada su se ljudi zapošljavali samo na osnovu pripadnosti stranci i stvarali su fiktivna radna mesta time što su proširivali broj upošljenih u lokalnoj samoupravi, zdravstvu i školstvu.
realno zapošljavanje, kad se ovi projekti završe, 150 ljudi. Mi smo se dogovorili u stranci da svake godine, kad pobedimo ovde, za svakog dana zaposlimo po jednom nezaposlenom građanina Mitrovice, dakle 365 godišnje najmanje. To nije mnogo, ali ni malo za Kosovsku Mitrovicu. Severna Mitrovica je u toku predizborne kampanje dobila nov asfalt u glavnoj ulici. Nastupi stranaka za sada ne izazivaju veliku pažnju građana. Obećanje, ludo obradovanje. E, to je to. To da ti kaže kao brat. Svake godine, kad je god glasanje, sve obećavaju. Čim će da prođe glasanje, od toga nema ništa. Uvek očekuje malo na kraj, slabe vajde. Izbore u severnom dijelu Mitrovice planira i kosovska vlada. Stoga su za srpske stranke izbori u Mitrovici više nego lokalni. Pa ja ove izbore posmatram kao neku vrstu republičkih izbora. S obzirom da će se ovde lomiti situacija, ne samo oko Kosova i Metohije, nego integriteta i suvereniteta cele Srbije. Funkcionalna lokalna samouprava u Mitrovici će sigurno sprečiti i strategiju Pitera Fejta ili kosovske vlade ili svaku buduću strategiju. Iz tog razloga su svi zainteresovani da na ovim izborima naprave rezultat. Ovim izborima mi ćemo pokazati da smo još država, da još živimo u državi Srbije i da smo još građani Republike Srbije. Izbori u Mitrovici su vanredni. Raspisala ih je vlada Srbije zbog neslaganja prethodne koalicije. Pravo glasa u Mitrovici ima oko 19.000 birača. Obilna kiša koja u Valjevskom kraju pada gotovo neprekidno već 72 sata dovela je do povećanja vodostaja svih reka i njihovih pritoka. Za sada je najteža situacija u opštini Ub, gde se izlila reka Tamnava i poplavila više od 2000 hektara pod kukuruzom, sojom i povrćem, rekao je načelnik štaba opštinske skupštine za vanrednu odbranu od poplava Branislav Sarić. Štab za vanrednu odbranu u Ubu za sada nastoji da sva domaćinstva snabde vodom za piće i da dezinfikuje zagađene bunare, a u slučaju da uz Tamnavu počnu da se izlivaju i ostale reke, bit će preduzete i druge mere odbrane. Ustavni sud Srbije odložio je razmatranje dve žalbe sudija koji nisu izabrani u opštem izboru, saopštila je predsjednica suda Bosa Nenadić. Pre razmatranja na redovnoj sednici, žalbe sudija sud će razmatrati na pripremnoj sednici koja će biti održana sutra. Ustavni sud je ranije zatražio od Visokog saveta sudstva da dostavi pojedinačne odgovore na žalbe sudija koje nisu izabrane u postupku izbora. Do prošle sednice bio je dostavljen 61 odgovor. Potpredsjednik vlade za evropske integracije Božidar Đelić smatra da je saradnja sa zemljama regiona na putu ka Evropskoj uniji odlična. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu Vincent Dežer rekao je da je vrlo bitno da jezik koji se koristi u pripremi dokumenata bude jednostavan i efikasan. Na putu ka evrointegracijama zemljama regiona u mnogome će pomoći jezička srodnost. Potpredsjednik vlade Božidar Đelić regionalnu saradnju po pitanju prevođenja evropskih pravnih tekovina ocenjuje kao prvoklasnu. Đelić je rekao da je Crna Gora upravo odgovorila na upitnik Evropske komisije i da će Srbija koristiti taj dokument. Mi već neke dve godine radimo na ovom pitanju. 25.000 strana je pri kraju prevođenja, usklađivanja, redakture, a Vlada Republike Srbije, prepoznajući važnost ovog pitanja, je u aprilu 2010. godine, pre mesec dana, usvojila zaključak kojim smo uspostavili institucionalni okvir za koordinaciju procesa prevođenja pravnih tekovina Evropske unije i na taj način smo izvanično, na bazi ova prva dva projekta, pokrenuli celokupni nacionalni projekat pripreme verzije pravnih tekovina Evropske unije. Šef delegacije Evropske unije Vincent Dežer kaže da jedinstvo Evropske unije počiva na jedinstvenim pravilima i njihovoj primjeni, a jezik u tome ima veliki značaj. Moramo biti efikasni u našem svakodnevnom funkcionisanju. Ne možemo imati jedinstveno tržište, jedinstvenu valutu, jedinstvenu zonu Šengena, ukoliko nemamo jedinstvena pravila i ukoliko ne koristimo jednostavan, običan jezik. U tom smislu, prevod je u ovom kontekstu od izuzetnog značaja. Mi se oslanjamo na vladavinu prava, koja mora biti razumljiva, prevodljiva i primenljiva širom Evropske unije. Ministarka za evropske integracije Crne Gore Gordana Đurović dosadašnju saradnju Srbije i Crne Gore na putu ka Evropskoj uniji ocenila je kao uspešnu. Ono što smo mi do sada uspjeli, to je red veličina nekih 5000 propisa. Ono što je takođe važno kao baza je da smo mi kroz odgovaranje na upitnik preveli više od 300 pravnih akata Crne Gore na engleski, što nam je jako važno za budući bilateralni screening.
od Ustava preko KZ-a, preko zakonika o krivičnom postupku do svih važnih sistemskih zakona, tako da je istovremeno sa bazom AKI-a na našim jezicima vrlo važno praviti i bazu osnovnu nacionalnog AKI-a na jednom od radnih, odnosno službenih jezika Evropske unije. U prevođenju pravnih tekovina Srbija se oslonila i na iskustva susedne Hrvatske. Prošle nedelje premijerka Hrvatske Jadranka Kosor uručila je u Zagrebu premijeru Srbije Mirku Cvetkoviću zbirku dokumenata sa kojom sve buduće članice Evropske unije moraju uskladiti svoje zakonodavstvo. U više gradova Bosne i Hercegovine jutros je počela policijska akcija hapšenja osumnjičenih za organizovani kriminal, prodaju droge i oružja, i do sada je uhapšeno nekoliko osoba. Saopštilo je tužilaštvo BiH. Zbog sumnje da je učestvovao u proneveri više miliona konvertibilnih maraka pri rekonstrukciji predsjedničke palate u Banja Luci, uhapšen je Mirko Stojić, bivši sekretar predsjednika Republike Srpske Rajka Kuzmanovića, javlja Slobodna Evropa. U akciji učestvuju pripadnici policije Republike Srpske, Federacije BiH, MUP-a Brčko distrikt, a pomoć pružaju i policijske snage nadležnih kantonalnih MUP-ova na području Federacije Bosne i Hercegovine. Jednodnevni generalni štrajk u Grčkoj, koji je počeo u ponoć, a koji organizuju najveći sindikati zaposlenih, blokira danas rad javnih službi i saobraćaj, osim avionskog, koji će se odvijati po planu. Biće to prva masovna obustava rada posle 5. maja, kada je od gasne bombe bačene u filijalu jedne banke u Atini stradalo troje zaposlenih. Generalna konfederacija grčkih radnika i sindikat zaposlenih u javnom sektoru zakazali su i protest na ulicama Atine protiv vladinih mera štednje. Sve škole i državne institucije biće zatvorene, a bolnice će svoj obim posla svesti na zakonski minimum. Svetska cena nafte pala je ispod 69 dolara za barel i najniža je za proteklih 8 meseci. Istovremeno, akcije na evropskim berzama su juče završile dan na najnižem nivou posljednje dve sedmice usled pada vrednosti akcija u sektoru bankarstva, što je posljedica nervoze analitičara izazvane time što je Nemačka uvela zabranu spekulativnih, takozvanih nepokrivenih kratkih prodaja akcija i drugih aktiva. To je prvi put da je indeks vodećih evropskih akcija pao ispod 1000 poena od kada je početkom mjeseca doneta odluka o primjeni 750 milijardi dolara vrednog paketa pomoći za sprečavanje širenja dužničke krize iz Grčke na druge zemlje u eurozoni, preneo je Reuters. Tajlandske vlasti produžile su policijski čas na još 3 dana u Bangkoku i proširile ga na gotovo trećinu pokrajina u zemlji. Razlog za takav potez vlasti je napeta situacija koja se posle jučerašnje vojne akcije u prestonici proširila i na severoistok zemlje, poljoprivrednu i siromašnu oblast odakle potiče veliki broj pristalica opozicije. Policijski čas je prvo uveden samo u prestonici posle nereda kojima su prekinuti dvomesečni protesti pristalica opozicije takozvanih crvenokošuljaša. Samo u jučerašnjim sukobima poginulo je 14 osoba, dok je preko 60 ljudi povređeno. U Bangkoku je zapaljeno oko 30 zgrada, uključujući prostorije berze, tržne centre i jednu televizijsku stanicu. Policija uhapsila lidere opozicionih protesta, a iz uporišta demonstranata konfiskovana je velika količina oružja. Rezultati dugo očekivane istrage koju je sproveo međunarodni tim stručnjaka pokazuju da je snažna podvodna eksplozija koja je 26. marta razorila južnokorejski brod Cheonan bila izazvana udarom torpeda. Severna Koreja je rezultate istrage nazvala neistinama koje je izmislila grupa izdajnika kako bi se postigli određeni politički i vojni ciljevi i najavila da će poslati svoju komisiju da ispita rezultate istrage. Južnokorejski predsjednik Lim Jung-bak pozvao je na odlučnu akciju i za sutra sazvao hitan sastanak štaba snaga bezbednosti. 26. marta 46 mornara je poginulo, dok ih je 56 spaseno iz Žutog mora u blizini pomorske granice između dve Koreje. To je najveći gubitak južnokorejske vojske od završetka trogodišnjeg Korejskog rata 1953. Sjedinjene Američke Države u prvim reakcijama saopštavaju da je reč o neprihvatljivom ponašanju koje samo produbljuje izolaciju Severne Koreje. Najbliži susedi osuđuju potez Severne Koreje, ali apeluju na smirivanje situacije da bi se zaštitila stabilnost Korejskog poluostrva.
Naša armija nije stvorena da bi napadala druge. Nemamo nameru da prvi napadamo bilo koga. Zašto bismo mi napali taj brod koji nema veze sa nama i nije nam bitan, ništa time ne bismo postigli. Japan snažno podržava vladu Južne Koreje. Postupci Severne Koreje su neoprostivi i mi se pridružujemo kritikama međunarodne zajednice. Australijska vlada će podržati vladu Južne Koreje u svakoj reakciji na takvu provokaciju. Australija je sarađivala i nastavit će saradnju sa svojim partnerima. Američki predsjednik Barack Obama kritikovao je kontroverzni zakon o imigraciji donet u saveznoj državi Arizona i upozorio na mogućnost diskriminacije u njegovoj primjeni. On je posle susreta sa meksičkim predsjednikom Felipeom Calderonom pozvao na reformu imigracionog zakonodavstva u SAD-u i dodao da to ne može biti učinjeno bez podrške opozicionih republikanaca. Nijedna osoba koja poštuje zakon, bilo da je reč o američkom građaninu, legalnom imigrantu, posetiocu ili turisti iz Meksika, ne sme nikada biti predmet sumnje samo na osnovu toga kako izgleda, upozorio je prvi čovjek Sjedinjenih Američkih Država. Mislim da zakon u Arizoni ima potencijal da se primeni na diskriminatorski način. Sada kada je on usvojen, zakonodavstvo te zemlje tvrdi da neće biti primenjivan na taj način. Mislim da pravilnim čitanjem Ustava možemo da vidimo da on ne dozvoljava da zbog sumnjivog izgleda ilegalni imigrant bude uznemiravan ili hapšen. I prema mišljenju meksičkog predsjednika, sporni zakon može da ohrabri diskriminaciju. On se založio za zajedničko rešavanje tog pitanja. To možemo da učinimo ukoliko stvorimo bezbedne granice. Granice koje će nas ujedinjavati, a ne razdvajati. Koje će sjediniti naše narode. Mi to možemo ako razvijemo sveobuhvatno, fair i dugoročno rešenje za izazove koje migracije donose. I de largo plazo al desafío de la migración. Zakon koji je na sebe skrenuo pažnju svojim neobičajenim odredbama koje nalažu organima vlasti da provjeravaju imigrantski status svakoga za koga postoji razumna sumnja da u zemlji boravi ilegalno, bio je tema i u jednoj osnovnoj školi koju je posjetila prva dama Amerike. Moja mama kaže da Barack Obama vodi odavde sve one koji nemaju papire. Da, to je nešto na čemu treba da radimo, da budemo sigurni da ljudi mogu da budu ovde sa odgovarajućim papirima, jel da? Ali moja mama nema papire. Mi moramo da radimo na tome, moramo to da sredimo. I svi u Kongresu moraju da rade da se to dogodi, zar ne? I dok Ministarstvo pravde po nalogu Baracka Obame proverava da li u spornom zakonu ima mogućnosti za kršenje ljudskih prava, najnovija istraživanja javnog mnjenja pokazuju da zakon Arizone podržava 42% Amerikanaca, protivi mu se 24%, dok se 29% izjasnilo kao neutralno. Jedna od najsmrtonosnijih bolesti na svetu, rak želuca, nalazi se na drugom mestu među kancerima sa 800.000 smrtnih slučajeva godišnje. U SAD-u se broj slučajeva raka želuca smanjuje, izuzev među jednom određenom grupom Amerikanaca. Gledamo prilog Glasa Amerike. Glenda Reimer, njena sestra Sandy Wilken i sestričina Mallory došle su u Nacionalni institut za rak u Bethesdi u državi Maryland kako bi pomogle naučnicima da bolje shvate bolest koja je razorila njihovu porodicu. Naš otac umro u 75. Naš brat u 50. Naša rođaka također u 50. Imala je malu decu. Mi živimo dane koje oni nisu imali. Već generacijama ova porodica pati od raka želuca. Glendi Reimer izvađen je želudac pošto je ustanovljena bolest. Sandy i Mallory Wilken opredelile su se da im bude izvađen želudac zato što je rizik od dobijanja raka bio veoma visok. Istraživači se već godinama trude da ustanove uzrok raka želuca. U Aziji, delovima Južne Amerike, Rusiji i drugim bivšim sovjetskim republikama, stručnjaci smatraju da povećano uzimanje konzervirane i zasoljene hrane kao i loši načini čuvanja hrane mogu da predstavljaju vezu sa ovom bolešću.
Brojne studije također nagoveštavaju da čirevi ili izrasline mogu da stimulišu rast ćelija raka. Dr. Charles Repkin i drugi naučnici iz Nacionalnog instituta za rak proučavali su broj slučajeva raka želuca u posljednjih 30 godina, među većom grupom Amerikanaca uzrasta od 25 do 84 godine. Njihovi nalazi potvrdili su opadanje ukupnog broja slučajeva raka želuca uz jedan izuzetak. Najvažnije otkriće bilo je neočekivano povećanje broja slučajeva raka želuca kod mlađih belih Amerikanaca. Nismo očekivali povećanje u toj grupi i verujemo da bi to moglo da bude nagoveštaj novog faktora rizika za rak želuca koji još nije ustanovljen. Iznenađujući rezultati pokazali su povećanje od 3% kod slučajeva gastritičnih kancera koji pogađaju niže delove želuca ispod kardijalnog. Naučnici navode da ta vrsta raka često počinje infekcijom koju izaziva bakterija Helicobacter pylori. Dr. Repkin dodaje. Možda se radi o novom uzročniku raka želuca kod te populacije, a možda novom riziku od raka želuca kod njih doprinosi neka razlika u njihovoj infekciji Helicobacterom pylori. Dok misterija ne bude rešena, Mallory Wilken je odlučna da živi svoj život koliko je normalno moguće. To me uopšte neće promeniti, neću to dozvoliti. Studija je objavljena u časopisu Američkog medicinskog udruženja. U Bitev teatru večeras u 20 časova biće izvedena plesna koreografija Aleksandra Ilića, a sav prihod od predstave biće doniran fondu Mila. Predstava sa konceptom koji se prvi put sreće u istoriji pozorišta posvećena je vlasnicima i kućnim ljubimcima koji će prisustvovati događaju. Nego je to pre svega jedna akcija koja je sprovedena zajedno sa televizijom B92 kako bi se prikupio novac u mesecu maju za ovaj fond Mila B92, odnosno fond za nezbrinute životinje, a prvi, da kažemo, motiv i cilj, znači, ovog projekta jeste da se pre svega, znači, trajno reši problem nezbrinutih životinja. Da li je generalni štrajk u Grčkoj ponovo paralisao tu zemlju? Zašto opet raste napetost na Dalekom istoku i to na 38. paraleli koja deli Severnu i Južnu Koreju? Na što se zaposleni u italijanskim operama troše državne pare? Teme su o kojima više možete slušati na radiju B92 u emisiji Svet u 2, koja počinje za 20 minuta. U emisiji koju zajednički pripremaju BBC i radio B92 pored udarnih vesti iz Evrope i sveta, slušajte i analize i komentare na teme koje zabrinjavaju građane Srbije. U Svetu 2 i dalje pratimo krizu u eurozoni, a naši slušalci moći će više da čuju o sve prisutnim nagađanjima da bi pojedine zemlje mogle da istupe iz eurozone. Pratimo i generalni štrajk u Grčkoj, zemlji uzročniku krize. U Srbiji istražujemo koliko bi mogle da poskupe putarine s obzirom da su Putevi Srbije sa takvim zahtevom izašli pred vladu. Naše slušalce vodimo i do Italije, gde vlasti nameravaju da smanje finansiranje opera, jer procenjuju da operske kuće troše prekomerna sredstva na nepotrebne stvari, kao što su brojni kostimi za iste opere ili izvođenje na stranom jeziku. Od 2 do 3 možete na radiju B92 da čujete i zašto protestuju slovenački studenti koji pogrdne parole na račun policije izvikuju i na srpskom i na hrvatskom jeziku. Svake noći restorani se trude da udovolje svojim gostima, ali već sa početkom narednog dana profesionalne perionice moraju da uklone veliki broj tvrdokornih fleka. Ariel ekspertiza za uklanjanje fleka koje se koristi u profesionalnim perionicama stiže i u vaš dom. Korak 1. Stavite vaš deterđent u veš mašinu. Korak 2. Dodajte Ariel Professional, proizvod za uklanjanje fleka kako biste i vi dobili profesionalne rezultate u vašem domu. Ariel Professional, ekspert za uklanjanje fleka. Fudbaleri Crvene zvezde plasirali su se u finale turnira u Chicagu, pošto su pobedili poljsku legiju iz Varšave rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici u Ilinoisu postigao je Miloš Trifunović u 73. minutu. Crveno-beli će u subotu igrati za trofej sa Paris Saint-Germainom, koji je također rezultatom 1:0 bio bolji od domaćina ekipe Chicago Fire. Meču Crvena zvezda legija prisustvovalo je oko 7000 gledalaca. Favoriti su ostvarili pobjede u utakmicama 9. kola košarkaške Super lige Srbije. Partizan je teže nego što se očekivalo nadigrao Radnički 75-72, Hemofarm lako savladao Metalac 185.
Bitnu pobedu zabeležila je Crvena zvezda 74-64 protiv Tamiša, FNP je bio ubedljiv protiv Borca 96-78. Na tabeli posle 9 kola vode Partizan i Hemofarm sa skorom 8-1, Kragujevački Radnički ima 6 pobjeda i 3 poraza, Crvena zvezda i FNP Železnik po 5 pobjeda i 4 izgubljena meča. Košarkaši Los Angeles Lakersa poveli su sa 2-0 u finalu play-offa zapada NBA lige, pošto su u drugom meču u svom Staples centru bili bolji od Phoenixa 124-112. Ponovo odličan bio tandem Brian Gasol, postigli su ukupno 50 poena. Futbaleri Sevilla osvojili su Kup Kralja, pošto su u Barceloni na stadionu Camp Nou sa 2-0 savladali madridski Atletico. Prvi gol za Sevillu postigao je Diego Capel u 5. minutu igre. Nakon dosta propuštenih šansi na obe strane i nekoliko incidenata, meč je odlučio Jesus Navas minut pre kraja. Sevilla je osvojila prvi trofej od 2007. godine, kada je također bila pobednik Kupa Kralja, ali i triumfovala u Kupu UEFA. Posljednji meč u karijeri sudio je Mehuto Gonzalez. Organizatori olimpijskih i paraolimpijskih igara u Londonu 2012. godine predstavili su maskote, jednooka bića koja podsjećaju na vanzemaljce Venloka i Mandevila. Organizatori očekuju da maskote budu veoma popularne, pogotovo kod dece, koja, kako se navodi u objašnjenju, više ne žele slatke ljubimce, već nešto sa čime mogu da komuniciraju. Čelni ljudi igara također se nadaju da će nove maskote inspirisati mlade da se zainteresuju i oprobaju u olimpijskim sportovima. Bojana Jovanovska danas na Roland Garrosu igra meč drugog kola kvalifikacija za otvoreno prvenstvo Francuske. Njena protivnica je Ruskinja Pivovarova. Naglo zahlađenje u prethodnih nekoliko dana povećalo je potrošnju struje u Srbiji za 23%. Jedini razlog za tako visoki rast potrošnje jeste grejanje na struju, uključivanje klima uređaja, grejalica i TA peći, ističe se u saopštenju Elektroprivrede Srbije. EPS navodi da je bez obzira na ovako visoku potrošnju obezbeđena dovoljna količina struje. A sada da vidimo hoće li možda narednih dana biti malo toplije. Oblačno, povremeno sa kišom. Vetar slab, severozapadni. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 15 stepeni. Narednih dana temperatura u manjem postepenom porastu. U petak pretežno oblačno, povremeno sa kišom, a posle podne i pljuskovima. U subotu i nedelju nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. U ponedeljak oblačno sa kišom. Gledali ste vesti, a naredne su na programu Info kanala u